Proslavljanje Evropskog dana parkova, koji predstavlja komemorativni dan zaštićenih područja širom Evrope, pokrenula je 1999. godine Federacija Europark, dok su Srbiji ovaj dan obeležava od 2001. godine. Europark je mreža za prirodne i kulturne baštine koja radi na tome da poboljša upravljanje zaštićenim područjima u Evropi kroz međunarodnu saradnju, razmjenu iskustava i ideja, kao i uticaj na politiku. Svake godine 24. maja članovi Federacije Europark organizuju različite aktivnosti kako bi skrenuli pažnju na značaj i prednost postojanja svih naših zaštićenih područja. Evropskim danom parkova obeležava se stvaranje prvih nacionalnih parkova u Evropi, skup od 9 parkova koji su stvoreni u Švedskoj 1909. godine. Srbija ima 5 nacionalnih parkova i to su Fruška gora, Đerdap, Kopaonik, Tara i Šar planina i svih 5 su uključeni u Europark. Ove parkove krase predjeli, nestvarne lepote, raznolika flora i fauna, neprocenjivi kulturni, istorijski i prirodni spomenici, ali i vidikovci sa kojih se pruža pogled na netaknutu prirodu.